Gradiša Stojanović iz Vlaškog polja jedan je od poljoprivrednika koji je konkurisao za subvenciju Opštinskog fonda za razvoj poljoprivrede u oblasti mlečnog govedarstva. Zajedno sa članovima porodice obrađuje oko 20 hektara zemljišta, bavi se stočarstvom i voćarstvom. Kaže da je po pitanju mehanizacije sasvim zadovoljan onim što poseduje, a u stočarstvu je svaka pomoć dobrodošla. Ja sam konkurisao konkretno za dve ženske teleta da ostavim, da bi bile krave posle da to sve, i evo daju nam po 30.000 po teletu da bi ostavili, i za to sam ostavio i dobio. Fond za razvoj poljoprivrede je po konkursu za mlečno govedarstvo predvideo subvencije od oko 3 miliona dinara. U ovoj godini po konkursu za razvoj mlečnog govedarstva pristiglo je nekih 80 prijava. Ukupno ćemo subvencionisati 101 grlo po principu poljoprivredna gazdinstva koja se bave stočarstvom i koja žele da uveći u stočni fond ostavljanjem ženskog teleta za uvećanje stočnog fonda. Dobit će subvenciju od 30.000 po grlu. Konkurs je veliko interesovanje izazvao, imali smo 101 prijavu, mesec dana je bio otvoren i ukupno 3 miliona dinara izdvojeno za tu meru. U Vlaškom polju predstavnici fonda obišli su i poljoprivrednike koji su konkurisali za subvencije za nabavku poljoprivredne mehanizacije. Konkurisali smo za ovu mašinu koju je pretpostavka da će se i dobiti. Mi smo to platili gotovo, radili malo. I veoma smo zadovoljni, koja u današnjom vremenu najsavremena mašina za nas voćarstvo, pošto je to maltene plitka domaćinstva bez radne snage, ovo dnevno može da zameni 50 kopača u voćarstvu. Ja kao proizvođač i višanja i u celini voćarstva razvoja sam prezadovoljan. Sa njima u saradnju, eto, sve uspevamo, recimo, i mehanizaciju i stručni savjet i tako da prilično, i da ne baš vrhunski, recimo, ali u vrhu proizvodnje smo i sa višnje, i sa šljive, a i kupinu gajim. Ja imam i stočarstvo, recimo, i time se bavim, tako da, što se tiče razvoj, prezadovoljan sam s njima. Uporedo sa konkursom za razvoj mlečnog govedarstva radimo i konkurs za nabavku mehanizacije. 1. septembra smo radili presek stanja i do tada su se 108 gazdinstva prijavila za nabavku mehanizacije. To je negde ukupna vrednost oko 4 miliona i 100. Od tih 108 gazdinstva samo na dva mesta smo uočili zloupotrebu, što smo odmah i odbili, tako da oni neće dobiti subvenciju i bit će sankcionisani. Konkurs traje do utroška sredstava, ukupno imamo 7 miliona odvojeno za tu vrstu subvencije. Potpisivanje ugovora sa poljoprivrednim gazdinstvima o subvencionisanju u mlečnom govedarstvu i nabavci poljomehanizacije zakazano je za četvrtak 25. septembar u Domu kulture. Iz Fonda za razvoj poljoprivrede najavljuju da će u oktobru biti raspisan i konkurs za subvencionisanje sadnog materijala u oblasti voćarstva.